Uvaženi gledalci, pratite Vijesti Srpske radio televizije. U zemunskom naselju Busije održana je državna manifestacija posvećena obilježavanju dana sjećanja na stradala i prognane Srbe povodom 21. godišnjice Oluje. Parastos za stradale Srbe služio je patrijarh Irinej. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej poručio je da Srbi i Hrvati umjesto mržnje treba da grade mir, ljubav i toleranciju, ali i da ćutanje Evrope na veličanje ustaštva u Hrvatskoj otvara pitanje da li je opravdana naša želja da postanemo član Evropske unije. Sjećamo se stradanja našeg naroda u poznatoj akciji Oluja koja je pokrenuta od strane Hrvatske vojske i policije 1995. godine. Cilj progona je bio protjerati Srbe sa svojih vjekovnih obitališta i time Hrvatsku očistiti od Srba i pravoslavlja, kazao je Irinej. To je bio plan Ustaške Hrvatske i vrha tadašnje Rimokatoličke crkve, dodao je patrijarh. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručuje Krajišnicima da Oluja više neće biti jer je Srbija dovoljno jaka da brine o svom narodu i nikome više neće dozvoliti takav pogrom. Dodao je da krivica nikako ne pripada Krajišnicima, već raznim politikama. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da Srbi imaju ono što niko nema, dvije države, Srbiju i Republiku Srpsku, nastale raspadom SFRJ. Dodik je pozvao Hrvatsku na mir, ali i poručio da im Srbi ne mogu zaboraviti kolone ni one Petrovačke ni one kod Okučana. Dodik je poručio da se srpski narod oporavio zato što je vjerovao u Srbiju, Republiku Srpsku i srpski narod u cjelini. Tačno u podne na teritoriji Beograda će se oglasiti sirene povodom obilježavanja dana sjećanja na stradanje i progon Srba, saopšteno iz Uprave za vanredne situacije grada Beograda. Operacija Oluja bila je čista i imala je za cilj odbranu hrvatske teritorije, istakli su ministri odbrane, unutrašnjih poslova i branitelja Hrvatske Josip Boljević, Vlaho Orepić i Toma Medved. Oni su u Kninu na prijemu za oficire koji su komandovali ovom vojnom operacijom istakli da je ona pokazala šta hrvatski narod može da postigne kada je jedinstven. Na prijemu u Kninskoj tvrđavi, čime je otpočela centralna proslava 21. godišnjice Oluje, ministar Boljević je naglasio da Hrvatska treba da se ponosi Olujom. Boljević istakao da je Oluja bila kruna hrvatskih pobjeda, dodajući da Hrvatska nije osvajala tuđe, već samo, kako je kazao, oslobađala svoje. Na zgradu Skupštine samoproglašene države Kosovo kasno sinoć bačena eksplozivna naprava, ali u eksploziji nije bilo žrtava. Eksplozija se dogodila uoči sjednice Kosovskog parlamenta na kojim je najavljena rasprava o zakonu o demarkaciji granice sa Crnom Gorom, čemu se oštro protivi opozicija, prije svih pokret samoopredjeljenje. Specijalno državno tužilaštvo otvara nove procese protiv bivšeg funkcionera Demokratske partije socijalista Svetozara Marovića, a u ulozi ključnog svjedoka saradnika mogao bi se naći pritvoreni Podgoričanin Veselin Mujović, pišu crnogorski mediji. Prema Mujovićevim tvrdnjama, Marović je sa saradnicima podmićivao vještake, spremao likvidacije svjedoka saradnika te pripremao ljekarsku dijagnozu glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću. Novi podaci Centralne banke Crne Gore pokazuju da stanovnici bankama ukupno duguju skoro milijardu evra. Dug je viši u odnosu na prethodnu godinu, a poražavajuća i činjenica da svako od građana duguje bankama čak tri prosječne plate, odnosno po 1552 evra. U Crnoj Gori do juče je potvrđeno 107 slučajeva bolesti goveda kvrgave kože, saopšteno iz Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove. Iz uprave kažu da su svi proizvodi, uključujući mlijeko i mlične proizvode i meso od goveda, koji se mogu naći na crnogorskom tržištu, zdravstveno ispravni i bezbjedni za zdravlje ljudi. Udruženje Kuča i prijatelja Kuča Marko Miljanov i Srpsko narodno vijeće Crne Gore 7. avgusta obilježavaju 160. godišnjicu stradanja Kuča u Crnogorskoj pohari. 7. avgusta u 8 časova vršit će se za upokojena liturgija i parasto stradalim Kučima u crkvi na Kosoru, a istog dana u 10 časova bit će osveštanje spomen obilježja stradalim Kučima na Orljevu, saopštili su iz udruženja Marko Miljanov i Srpskog narodnog vijeća Crne Gore. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano i veoma toplo. Vjetar je uglavnom slab do umjeren, južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura od 26 do 37 stepeni. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji.